Kaže Aisha radijallahu anha u rivajet Bizman Bukhari u svome sahihu. Tuvufije Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. وَدِرْعُهُ مَرْهُونَةٌ عِنْدَ يَهُودِيِّ بِثَلَاثِينَ سَعًا مِنَ الشَّعِيرِ. Kaže, umro je poslanik sallallahu alaihi wa sallam. A njegov štit je bio, kaže, dat u zalog kod jednog Židova. Za 30 sa'a jesu 4 pregršti. Jedan sa'a, 4 pregršti. 30 takvih, to je 120 pregršti ječma. Ali ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao kao zalog jer nije imao gotovine da plati. Pa je dao predmet koji je daleko više vrijednosti. Jer Židovi su takvi. Da bi uzeo ono što bi mogao da prehrani. U rivajetu drugom kod Buhari to je kaže uzeo da bi prehranio svoju porodicu.